usklađivanje visine akciza sa cenama na malo uvećat će ove takse na naftne derivate, kafu i alkoholna pića. Povećanje akciza ne znači automatski poskupljenje, a da li će doći do nove cene odlučit će proizvođači i trgovci. Nema ekonomske opravdanosti za eventualni rast cene hleba nakon što 31. januara prestane da važi uredba o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba od brašna T500. Nadležni poručuju da će sprečiti poremećaje na tržištu. Za javni poziv za bespovratna sredstva iz IPARD fonda namenjena kupovini traktora podneto čak 384 zahteva. Prema oceni stručnjaka to ukazuje da poljoprivrednici žele da unaprede efikasnost proizvodnje. I danas smo za vas pripremili najvažnije novosti iz sveta poljoprivrede koje vas očekuju u novom izdanju emisije Agrodan. Ostanite uz nas do kraja. Dobrodošli! Bacardi Neostar, nove zvezde Syngenta tehnologije, hibridi Clearfield Plus sistema proizvodnje, udruženi sa herbicidom Listego Plus. Kad kažem suncokret, mislim Syngenta. Usklađivanje visine akciza sa cenama na malo koje stupa na snagu 1. februara uvećat će ove takse na naftne derivate, kafu i alkoholna pića, dok akcize na cigarete nisu skočile. Povećanje akciza ne znači automatski da će ovi proizvodi poskupeti, a da li će doći do nove cene benzina na pumpama, kafe na rafovima marketa ili cigareta i alkoholnih pića u narednom periodu, odluka je na proizvođačima i trgovcima. Generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićović kaže da je došlo do rasta akciza od 0,86 dinara po kilogramu TNG-a, autogasa, zatim 1,10 dinara po litri bezolovnog benzina, biogoriva i biotečnosti, pa do 1,32 dinara za pojedine derivate nafte. Tako akciza na olovni benzin iznosi 59,58 dinara po litri, a za bezolovni 56,04 dinara. Akciza na gasna ulja je 57,63 dinara po litri, za kerozin 67,17, a tečni naftni gas 43,76 dinara po kilogramu. Mićović ocenjuje da Srbija ima najviše akcize na dizel u odnosu na sve zemlje u okruženju. Osim toga, u Srbiji su poslednjih godina uvedene i brojne naknade i takse koje veoma često nepotrebno opterećuju promet goriva, kaže Mićović. On smatra da se zbog visine nameta na autogas beleži pad potrošnje ovog energenta, koji je Evropska unija svrstala u kategoriju alternativnih goriva, obavezujući i države članice da podstiču njegovu potrošnju. Kad reč o omiljenom napitku u Srbiji, kafi, akcize su uvećane na neprženu za 1,58 dinara, a na prženu kafu za 2,28 dinara po kilogramu. Tako će od 1. februara akciza po kilogramu nepržene kafe iznositi 90,9, dok će za pečenu kafu biti 112,6 dinara. Međutim, da li će proizvođači kafe podići cenu s obzirom na novo usklađenje akciza, najpre zavisi od njene cene na svetskim berzama. U skladu sa zakonom o akcizama i akciznim kalendarom, Vlada Srbije objavila je usklađene iznose akciza sa rastom potrošačkih cena u prethodnoj godini i za alkoholna pića, pa će akciza na rakije od voća, grožđa, vina i druge voćne rakije sa dodatkom ekstrakta bilja, delova bilja ili poljoprivrednih proizvoda biti 132,36 dinara po litri. Na spisku su i rakije od žitarica i ostalih poljoprivrednih sirovina 337,29 dinara, ostala jaka alkoholna pića 216,68, niskoalkoholna pića 22,41, kao i pivo, za što akciza iznosi 25,61 dinar po litri. Nema ekonomskog opravdanja za održavanje uredbe o maksimalnoj ceni hleba, jer ne preti opasnost da dođe do skoka cene ove osnovne namirnice. Kako je objasnio ministar trgovine Rasim Ljajić, vlada razmišlja da više ne produžava primjenu uredbe o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba od brašna tip 500 koja važi do 31. januara. Ministar naglašava da se hleb i sada prodaje ispod propisane maksimalne cene od 46 dinara za veknu od najmanje 500 grama, pa je samim tim logično da se uredba ukine. Pomenuta uredba predstavlja dodatni administrativni trošak i za trgovce i za proizvođače na tržištu, rekao je ministar trgovine, turizma i telekomunikacija.
Ljajić je trgovcima poručio da ukoliko se uredba ukine, ne pokušavaju da se bave špekulativnim radnjama jer nema ekonomske logike da cena hleba skoči. Ukoliko bi se tako nešto i desilo, nadležni bi odmah reagovali i sprečili poremećaj na tržištu. Tokom više decenije investicije u poljoprivredna gazdinstva i zadruge bile su na izuzetno niskom nivou, što je vrlo nepovoljno uticalo na razvoj poljoprivrede. Situacija se međuvremenu izmenila. Pored zahteva za subvencije pri kupovini traktora, sve više interesa za nabavku i ostale savremene mehanizacije. Prošla godina bila je bogata merama vlade Republike Srbije i pokrajine Vojvodine radi podizanja efikasnosti poljoprivrednika i zadruga. Od strane Republike isto sličan broj zadruga, konkretno 20 zadruga koje ispred Ministarstva za regionalni razvoj i rad javnih preduzeća ostvarilo pravo na bespovratne sredstva i to u 100% iznosu za investiciju u poljoprivredi. U pitanju je oprema, znači za različite vrste proizvodnje, počeši od voćarstva, povrtarstva, pčelarstva, isto tako u ratarstvu za skladišne kapacitete, znači za nabavku potrebne mehanizacije i priključnih mašina i za sve one druge potrebe koje se javljaju u poljoprivredi osim građevinskih radova. Pored zahteva za kupovinu mehanizacije, zadruge su zainteresovane i za ulaganje u povećanje skladišnih prostora neophodnih za njihovo efikasnije funkcionisanje. Tako da će zadruge opet imati pravo da konkurišu za bespovratna sredstva za investicije, konkretno za svaku vrstu opreme u svim vrstama poljoprivredne proizvodnje na republičkom nivou, isto tako za slične mere kao i prethodne godine. Prema dosadašnjim najavama iz pokrajine očekuje se obezbeđivanje oko 6,4 milijarde dinara, ali i još novca nakon rebalansa budžeta. U tom iznosu je i 290 miliona dinara dugovanja iz prethodne dve godine. Zadružni savez tu učestvuje u kompletnom procesu od samog predlaganja mera, znači pokrajinskim i republičkim organima, preko učešća u različitim raznim grupama, ako se one formiraju za utvrđivanje određenih mera podrške, pa preko informisanja zadruga kada se pojedinačni konkursi objavljuju, kako na našem sajtu, tako i direktno, znači e-mailom prema zadrugama, zatim i kroz pomoć zadrugama u sačinjavanju dokumentacije za prijavu za određene vrste postice mera i savjetodavno, znači do kraja cijelog procesa, odnosno do same nabavke opreme. Krajem januara ove godine očekuje se otvaranje konkursa za izgradnju stočarskih farmi, hladnjača, objekata za preradu mesa i mleka kao i opreme za pčelare u ukupnom iznosu od 668 miliona dinara, što je za 35% više nego lane. Drugi deo emisije donosi ove aktuelnosti iz sveta poljoprivrede. Prokupački voćari nakon problema sa otkupom i plasmanom prošlogodišnjeg roda strahuju da bi slična situacija mogla da se ponovi. I dalje postoji veliki nesklad između primarne proizvodnje i smeštajnih i preradnih kapaciteta. Opština Merošina poznata po svom potencijalu u voćarstvu. Veliki broj površina planski zasađen i dobro isplaniran, a mladi voćnjaci po kvalitetu sadnje i negovanju stabala pravi primjer u ovoj delatnosti. Prokupački voćari nakon problema sa otkupom i plasmanom prošlogodišnjeg roda strahuju da bi slična situacija mogla da se ponovi i ove godine. Oni ističu da i dalje postoji veliki nesklad između primarne proizvodnje i smeštajnih i preradnih kapaciteta. Nakon veoma teške 2018. godine, kada je skoro polovina roda višanja ostala neobrana, većina voćara u podjastrebačkim selima je pred dilemom da li da ponovo rizikuje i dodatno se zaduži ili da odustane od više decenijske proizvodnje. Živora Đorđević, voćar iz Babotinca, kaže za RTS da više od polovine poljoprivrednika nije nabavilo đubrivo jer je cena višnje prošle godine bila izuzetno niska. Treba na svako treće, četvrto selo po jedna hladnjača da se uradi, smatra Vladimir Stojiljković iz Šumarovca. Da je pod znakom pitanje budućnost voćarske proizvodnje, slažu se i otkupljivači koji iz godine u godinu nailaze na sve veći problem oko prodaje. Mi nemamo svoje smeštajne kapacitete da roba direktno iz voćnjaka stigne u hladnjaču na preradu, kaže Ljubiša Perić, otkupljivač voća iz Donjeg Kordinca. U jeku prošlogodišnjih problema oko otkupa iz lokalne samouprave su poručili da se zajedno sa proizvođačima i državom mora raditi na rešavanju nastalih problema.
Dokle se stiglo sa organizovanjem vočera i mogu li se u dogledno vreme očekivati novi kapaciteti, RTS nije uspeo da sazna jer u gradskoj administraciji niko nije bio spreman da govori o tome. Poljoprivredni stručnjaci kažu da i pored ovakve situacije nema naznaka novih ulaganja. Bez para ne možemo da napravimo hladnjaču. Ne možemo mi. Niko od nas u prokupačkom regionu nema toliko para da može da finansira da bi došlo do toga da mu se vrati, objašnjava Ljubiša Perić, otkupljivač voća iz Donje Kordinca. Za razliku od Prokuplja u Kuršumliji, a posebno u Blacu, poslednjih godina izgrađeni su značajni kapaciteti za smeštaj i preradu, tako da se sve više voća prerađuje na području gde se i proizvodi. Povećanje površina pod plantažama voća znak je da proizvođači na taj način pronalaze put do stvaranja profita. Ulaganja po hektaru su velika, od 15 do 30 hiljada evra i zato je potrebno uraditi analizu tržišta, uporediti troškove i prihode, analizirati konkurenciju. Opština Merošina je poznata po svom potencijalu u voćarstvu. Veliki broj površina pod voćem je planski zasađen i dobro isplaniran, a mladi voćnici su po kvalitetu sadnje i negovanju stabala pravi primjer u ovoj delatnosti. Višnja se u Srbiji gaji na oko 26.000 hektara. Godišnje se u našoj zemlji proizvede oko 105.000 tona ovog voća. Dobar deo proizvodnje se izvozi, a u zamrznutom stanju najviše se prodaje na tržištu Evropske unije. Sa druge strane, sveži plodovi namenjeni su isključivo ruskom tržištu. U opštini Merošina, tačnije u selu Bučić, dominira voćarska proizvodnja, a pored višnje sve više zasada i ostalih voćnih vrsta. Mi se upravo nalazimo ovde u katastarskoj opštini Bučić, selo Bučić, gde upravo dominira ova voćarska proizvodnja, možda čak i na 2/3 od ukupne zemljišne površine je pod voćnjacima, što mladih voćnjaka kao što ovde vidimo, a ima i dosta starih voćnjaka koji izumiru, koji se krče i zbog starosti i zbog pojave štetočina i bolesti koje su prisutne na našem području i u celoj Srbiji manje više. Obnavljanje voćnjaka je u kontinuitetu, maltene i ne prestaje. Uvek se dižu novi voćnjaci, tako da imamo otprilike jedan kontinuitet proizvodnje. Da. Koliko se krči, toliko se podižu i novi voćnjaci i jedan stalni ciklus proizvodnje u toku. Da li će višnje imati perspektivu, prvenstveno zavisi od odabira lokaliteta. Osim toga, uspešnost u ovom poslu zavisi od primjene najsavremenije tehnologije i stabilnosti cena tokom višegodišnjeg proseka. Zoran Blagojević, voćar iz sela Bučić, ima zasade pod višnjom i šljivom na oko 4 hektara. Isplati se kad je dobra godina, kad je lošija godina stagniramo, ali idemo dalje, ne smemo nazad. Mladi višnjar je podignut, prošle godine se sadio, sad je prva godina, a ovo je saden pre 3 godine, iza mene. A tamo su šljive? Tamo su mi šljive, one su prošle godine sađene. Tu sam isčupao višnje 60 stari i zasadio sam šljivu. Osiguranje isto radimo obavezno. Nije, da, radimo voćnjake, obavezno. Da. Već je par godina za redom, tako 10 grada bije. I tu malo izvučemo i tako da se nekako čupamo. Prema rečima našeg sagovornika, prošla godina nije bila dobra za višnju, naročito kada je reč o ceni. Proizvođači iz Merošine, opštine koja spada u najveće proizvođače višanja u zemlji sa oko 2000 hektara pod ovim voćem, kažu da bi minimalna cena višnje na veliko trebalo da bude 50 dinara. Kraj januara, po tradiciji, vreme je užurbanih priprema za organizaciju holesterolskih i maliganskih manifestacija. U nedelju 3. februara u Polojskoj šumi od Bačke Palanke ka Čelarevu po 58. put biće održan festival domaćih kobasica, kulena i domaće slanine. Svi koji žele da se takmiče svoje proizvode moraju da pregledaju na trihinelu kod veterinara. Kobasice, kulen i slaninu ove godine ocenjivaće stručni žiri na čelu sa Miletom Ristićem, magistrom tehnologije mesa. A za vlasnike najkvalitetnijih proizvoda u sve tri konkurencije predviđene su nagrade od 1. do 3. mesta. Kao i svake godine, ali u zavisnosti od vremenskih prilika, očekuje se veliki odziv kako takmičara, tako i posetilaca. Ne samo iz Bačko-Palanačke opštine, već i iz Novog Sada, okolnih sela i gradova, ali iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Udruženje vinara, vinogradara i voćara iz Neština povodom slave Svetog Trifuna 14. februara organizuje tradicionalno takmičenje proizvođača domaćeg vina i rakije. Stručni žirije, među njima su poznati enolozi, proglašenje pobednika objaviće 9. februara. Na sretenje 15. februara u šumi Bagremara na obudu Bačke Palanke biće održana tradicionalna revena. Na ovoj manifestaciji, koja nije takmičarskog karaktera, okupi se između 1000 i 2000 ljudi. Posebna atrakcija uz brojne ražnjeve, roštilje, kotliće i talandare jeste pečeni bik na ražnju. Već 5 godina to je poklon posetiocima od organizatora i sponzora, a pored toga besplatno se posluži i na desetine litara rakije. Muzika.
Naredni minuti donose izveštaje o vremenu koje nas očekuje. Sponzor vremenske prognoze kompanija Agromarket. Nama veruju. Agromarket. Njima verujem. U sredu tmurno, u većini predela maglovito i uglavnom suvo, samo još ponegde na jugu i istoku Srbije uz više oblačnosti sa slabom kišom i snegom. Vetar slab i umeren, promenljivih pravaca. Minimalna temperatura od -3 do 0 stepeni, maksimalna dnevna od 2 do 6 stepeni. U četvrtak oblačno, ponegde sa slabom kišom, susnežicom i snegom. Očekuje se relativno poboljšanje biometeorološke situacije za većinu hronično obolelih. Oprez se savjetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima kao i nervno-labilnim osobama. Svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se pojačana koncentracija. Bilo je ovo sve u današnjem izdanju emisije Agrodan. Pratite nas i u ostalim terminima kako biste uvek bili u toku sa dešavanjima iz sveta poljoprivrede. Prijatno i doviđenja!